U 23. kolu druge lige košarkaški klub Pirot sutra od 19:30 igra u hali Kej sa ekipom Zemun Fitofarmacija. U drugom kolu doigravanja prve lige Jug za košarkašice gimnazijalac dočekuje sutra u hali Kej ekipu Sloge iz Požege. Utakmica počinje u 17:00. Takođe u hali Kej od 12:00 odbojkašice Pirota u meču druge lige Istok dočekuju Dubočicu iz Leskovca. U 13. kolu razvojne lige Jug, fudbalerke Jedinstvo u subotu od 13:00 igraju na pomoćnom terenu gradskog stadiona sa ekipom Jagodine. Ovog vikenda igraju se susreti 19. kola zone Jug. Pirotsko Jedinstvo gostuje u Trgovištu gde se sastaje sa ekipom Pčinja. Tanas Korajić u nedelju od 11:00 igra u Pirotu sa ekipom OFK Niša. U 13. kolu prve lige Istok omladinski rukometni klub Pirot u nedelju gostuje od 19:00 u Boru gde se sastaje sa ekipom ORK Bor. Ovog vikenda počinje treći krug prvenstva regionalne lige Sever u futsalu. Futsal klub Pirgos dočekuje u nedelju ekipu Napretka iz Kruševca. Susret počinje u hali Kej u 20:15. Ovaj sportski vikend od pirotskih klubova zatvara klub malog fudbala Pirot, koji u ponedeljak u okviru prvenstva druge lige dočekuje ekipu Sopota. Susret počinje u 20:00 u hali Kej.